Ministarstvo zaduženo za ravnomjerni regionalni razvoj je odobrilo 31 projekat na teritoriji Republike Srbije, od kojih 9 projekata dolazi na teritoriju opštine gdje djeluje Stranka pravde i pomirenja. Od svih tih brojnih projekata neki imaju jako velik značaj za građane i imaju čak i nadopštinski značaj. Prvi projekat koji ću spomenuti, na koji ćemo raditi, jeste projekat čišćenje jezera Gazivode, odnosno Ribarićkog jezera. Mi znamo da je to jezero od velike važnosti, turističke važnosti za Sandžak, za narod u Pazaru, u Tutinu, ali nažalost imamo ekološku katastrofu jer se tamo taloži velika količina smeća i ugrožava život i ljudi i životinja i biljaka. Drugi veoma važan projekat koji ćemo raditi jeste asfaltiranje puta kroz naselje ili pored naselja Nikića Potok kod Sjenice. Taj put je veoma važan zato što ta dionica koja će da se radi, ona ide u pravcu Rasna i u sela Rasno kod Sjenice i u perspektivi se taj put nastavlja ka selu Bašćica u Tutinu i spaja opštine Sjenicu i Tutin. Mještani koji žive na području gdje će proći taj put, to je područje Pešteri, Donje Pešteri, su na neki način zapostavljeni i izolovani jer putna infrastruktura im ni malo ne ide na ruku. Sljedeći projekat koji ću spomenuti tiče se grada Novog Pazara. Mi, s pozicija koje obnašamo kao Stranka pravde i pomirenja, ne pravimo političku diskriminaciju kad je u pitanju raspodjela projekata da bi to na koncu bila šteta građanima. Ko god drži vlast u Novom Pazaru, ako postoje problemi, a mi možemo da doprinesemo se problemi riješe, mi ćemo da doprinesemo. I zato ćemo graditi prihvatilište za pse i mačke u Novom Pazaru, da ne bi čitali nove vijesti o tome kako su psi lutalice izujedali trudnicu, kako su ugrožena djeca koja idu u škole zbog velikog broja pasa i lutalica koji su nezbrinuti u Novom Pazaru. Dalje, to isto važi za opštinu Tutin, iako Stranka pravde i pomirenja nije na vlasti, kroz ministarstvo koje obnaša naš zamjenik predsjednika, radit ćemo 5. fazu izgradnje zgrade opštine u Tutinu. To je predzavršna faza. Nakon što se bude završila ta faza, ostaje još opremanje, namještaj i osposobljavanje zgrade koja će biti na usluzi građanima Tutina. U toj zgradi će biti smještene i brojne ustanove, javna preduzeća i druge važne ustanove. Također, radit ćemo na vodosnabdijevanju određenih naselja u Sandžaku koja su ugrožena, koja nemaju osnovne životne potrebe, kao što su Hodžića, Mahala i Fekovića Brdo u Sjenici i naselje Ravne u Prijepolju. Također, radit ćemo i na rekonstrukciji glavne ulice u Starom Priboju, koja prolazi pored Hasan Agine džamije i gdje se nalaze važni vakufi i tradicija Bošnjaka u Priboju. Također, nakon što smo odradili modernizaciju opštinske uprave u Sjenici, radit ćemo i modernizaciju opštinske uprave u Novoj Varoši. Ovo su projekti koji se realiziraju preko Ministarstva za ravnomjerni regionalni razvoj. Mi kao stranka realiziramo i brojne druge projekte preko drugih ustanova. I zato ovih 9 projekata nisu jedini projekti kojima smo se bavili u posljednjem periodu. Krenut ću od Sjenice
jer u Sjenici obnašamo stožernu vlast i imamo najveću mogućnost da tu ulažemo i da tu radimo na projektima. Toplana za biomasu počinje se izgradnjom u Sjenici i računa se prema projektu da će do kraja godine biti gotova. Dalje, vi ste svi čuli, znate, dolazio predsjednik Vučić na polaganje kamena temeljca, gradi se jedna od najmodernijih osnovnih škola u Sjenici. To je jako važan projekat, jako skup projekat i on je trenutno u završnoj fazi. Dakle, trenutno se rade unutrašnji radovi i radi se na izgradnji bazena i sportske hale. To je vrlo važan projekat zbog Sjenice generalno, a i tim projektom se izmješta stara škola sa područja gdje je nekada bila Sjenička tvrđava, da bi se stvorili uslovi da u saradnji sa organizacijama koje mogu da pomognu u obnovi kulturno-historijskih spomenika, kao što je, na primjer, Tika u Turskoj, da se stvore uslovi za pokretanje obnove stare Sjeničke tvrđave. Također želim istaći da je stigla vijest posredstvom Ministarstva za građevinu i infrastrukturu da je Međunarodna banka za obnovu i razvoj i Francuska agencija za obnovu i razvoj odobrila opštini Sjenica ulaganje u iznosu, koliko Adnane? 2,4 miliona američkih dolara koji će se iskoristiti primarno za putnu infrastrukturu u Sjenici. I u Prijepolju, jel? Da, evo, imamo informaciju da je odobreno i za Prijepolje. Dalje, radimo intenzivno na svim potrebnim dokumentima za izdavanje odobrenja za novi dom zdravlja u Sjenici i dom za lice s posebnim potrebama u Tutinu. Ministarstvo za kapitalne investicije trenutno radi na ocjenjivanju projekata i mi s naših pozicija koje obnašamo se zaista trudimo da to bude što prije odobreno da bi se krenulo u realizaciju. Također, Ministarstvo za državnu upravu i lokalnu samoupravu je odobrilo projekat uz posredstvo Evropske investicione banke u iznosu od 1,5 miliona eura za izgradnju moderne zelene gradske pijace u Sjenici. Također, želim i ovdje jednu, možda i, da, to je ekskluziva. Mi smo se posebno posvetili ovim velikim kapitalnim projektima. Jedan od tih velikih kapitalnih projekata je i aerodrom. Građani su mnogo puta čuli, taj aerodrom se spominje 30 godina ovdje, mnogi su je obećavali i sa velikih bina, mitinga i tako dalje. Međutim, ja sam po prvi put uspio da dobijem pismo namjere o investiranju i izgradnji aerodroma od jedne kompanije koja nije domaća, strane kompanije, koji su ponudili se za projekat konverzije vojnog aerodroma Dubinje u civilni aerodrom. Svakako, ja sam ponudu proslijedio nadležnima u Vladi Republike Srbije i ona će ići na ocjenjivanje. Ukoliko ova ponuda prođe, mi smo obezbijedili investitora za aerodrom u Sjenici. Koliko se desi da ponuda ne zadovoljava kriterijume koje ima Vlada, mi kao stranka ćemo nastaviti sa lobiranjem investitora za aerodrom u Sjenici. Dokument nije javne prirode, tako da detalje vam ne mogu iznijeti,
ali mogu staviti na uvid samo neke osnovne informacije vezano za ponudu. Također, položili smo kamen temeljac za početak izgradnje kliničko-bolničkog centra gdje je i prisustvovao predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Aerodrom, autoput, željeznica, klinički centar, gasovod, to su veliki infrastrukturni projekti koji su nam jako, jako bitni za razvoj našeg područja, za razvoj Sandžaka. I zato kao stranka ćemo poseban napor da uložimo na tim projektima. Vidite, ako vas neko pita zbog čega nismo stigli da damo odgovor na neka Facebook pitanja, nismo stigli iz razloga što smo se bavili projektima. I zaista kao stranka želimo da ovo bude stranka projekata, stranka rezultata i danas sam vam iznio 15 projekata na kojima radi Stranka pravde i pomirenja. Također, pored svega što sam iznio, želim da znate da posredstvom pozicije koju imamo u Ministarstvu kulture, savjetnik ministra, uspjeli smo da obezbijedimo određene financije i za rekonstrukciju Altun Alem džamije i starog mekteba pored Altun Alem džamije. Vama je poznato iz javnosti da je predsjednik Vučić na otvaranju na kamen temeljcu za kliničko-bolnički centar spomenuo, najavio investiranje u obnovu Altun Alem džamije. Ta sredstva koja su predviđena neće biti dovoljna, bit će potrebno još sredstava i mi kao stranka radimo na njihovom obezbjeđivanju.